U našem gradu danas pretežno sunčano vreme. Jutro je osvanulo uz 17 stepeni, tokom dana do 30. Slab jugoistočni vetar duva brzinom do 4 metra u sekundi. Vazdušni pritisak je dosta povišen u odnosu na normalu i iznosi 1020 milibara. Pretežno sunčano i toplo vreme bez padavina biće i sutra. Jutarnja temperatura iznosit će 17 stepeni, tokom dana živa u termometru neće preći 29. podeok. Umeren vetar jugoistočnog pravca duvaće brzinom do 5 metara u sekundi. Vazdušni pritisak za sutra iznosit će 1018 milibara. U Institutu za voćarstvo i vinogradarstvo navode da je usled niskih temperatura krajem februara i početkom marta došlo do značajnog izmrzavanja kajsije, breskve, trešnje i šljive. Također, topao vetar u proteklom periodu uticao je na masovno opadanje plodova kod ovih voćnih vrsta. Stručnjaci, međutim, predviđaju da će uprkos tome ova godina ipak biti rodna. Ono također što preporučujemo sada, to je da se uradi zelena rezidba u cilju formiranja uzgojnog oblika kod različitih voćnih vrsta. I ove godine smo malo ranije počeli sa zelenom rezidbom kod trešnje, pogotovo u savremenim intenzivnim zasadima gde je dosta đubreno sa azotom. Tako da je važno sada uraditi zelenu rezidbu da bi plodovi što pre sazreli, da bi bili krupniji, dosta obojeniji i da bi se voćke bolje pripremile za rod za sljedeću 2019. godinu. Također, ono što preporučujemo u bujnijim zasadima kod svih voćnih vrsta, treba uraditi podsecanje sa jedne strane, to je najbolje, negde na rastojanju od reda od 60 do 70 cm, kako bi se dodatno uticalo na smanjenje bujnosti i na bolje obrazovanje rodnih pupoljaka za narednu godinu. U narednom periodu možemo očekivati stabilno, sunčano i suvo vreme, osim u petak i subotu kada se stvaraju uslovi za kratkotrajnu kišu u popodnevnim časovima, praćenu grmljavinom. Ujednačene jutarnje temperature od 17 stepeni biće sve do subote, kada će jutro osvanuti uz temperaturu od 19 stepeni. Dan sa najnižom dnevnom temperaturom biće subota sa 27, dok će maksimalnih 30 biti u sredu i četvrtak. Očekivane biometeorološke prilike mogu povoljno uticati na većinu hroničnih bolesnika. Oprez se savjetuje osobama sa srčanim tegobama. Meteoropatske reakcije su moguće u blažoj formi.